A danas se obilježava i dan maternjeg jezika. Koje greške u govoru i pisanju najčešće pravimo? To ćemo čuti u nastavku. Sa nama je Bojan Minić, profesor crnogorskog jezika i južnoslovenskih književnosti. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Pa evo da čujemo generalno koliko poznajemo jezik kojim govorimo. To je jedno od onih pitanja na koje možemo dati malo paradoksalan mm -hmm. odgovor da, da istovremeno jezik poznajemo sasvim dovoljno i uopšte ne. Dovoljno poznajemo ga sasvim dovoljno u smislu da svako od nas poznaje jezik u toj mjeri da, da može saopštiti to što ovaj, hoće. Čak i djeca umiju da traže to što im treba. Ali gledano sa ove stručne ovaj, strane, gledano sa aspekta gramatike, pravopisa i tako dalje, mislim da je jasno vidljivo i to čak i vidljivije iz dana u dan zbog svih ovih društvenih mreža, ovaj, broja medija, <coughs> izvinjam se, koji se konstantno povećava i tako dalje, da ne znamo dovoljno jezik u tom smislu. Dakle, gdje god se čovjek okrene, naravno što neko ovaj, koga je struka proklela, da tako kaže, mm. da te stvari mora obratiti pažnju, gdje god se osvrne vidi ponešto što je dokaz toga da, da bi trebalo povećati nivo ovaj, pažnje i, i, i saznanja o jeziku. Šta vama je najviše zasmeta kad čujete kod drugih? Ima ima stvari koje mi smetaju kad, kad čujem, kao recimo, ne znam, namjernice umjesto namjernice, e, pogrešni padeži, akcenti, mm -hmm. na akcente se čovjek navikne, nekako prihvati da je to u, u razgovoru, zapravo u razgovornom jeziku sve je i ovaj, dozvoljeno u razgovornom, e, da kažemo, stilu. Ovaj, e, mnogo me više nervira nešto što pročitam, jer to, to su stvari koje ostaju upisane ovaj izgovor onariješ nekako i prođe pa čovjek se i nasjeti malo poslije toga, ali recimo natpisi na svim stranama, znači do do dobro jutro, jutro znači, dobro jutro izjas. <laughs> Dobrodošli, o, ovaj spojeno, ne znam, ne mogu spojeno i pitanje hoćeli se to uopšte izmijenili negdje prošle godine išao sam na na Sajan knjiga, ovaj kada je bio u, u Beogradu, o, ovaj i obratio sam pažnju dakle u vozu do tamo na svim onim znakovima usput koji pokazuju vrijeme na računu u, u, u ovaj na, na ulazu u i tako dalje nema tačke iza godine isto ne bacajte spojeno i, i onda nekako čovjek zapita ka, tu gdje bi trebalo da ljudi dođu da, da se edukuju da, da što više Ovaj, pročitaju svemu i svačemu. Kad tu ima toliko grešaka i na putu do tamo, da ne, da ne pričamo o tome da na ulazu i u Srbiju i u Crnu Goru je dobrodošli spojeno. Onda čovjek zapita koliko ima smisla govoriti zapravo koje su greške kad niko to nema da čuje od ovih koji bi trebalo da, da reaguju. Koje greške primjećujete kada je upotreba padeža u pitanju u javnom govoru? A javni govor oslikava svakodnevni govor i od toga se ne može pobjeći. E, greške u padežima naročno na teritoriji Crne Gore su e, ušle su u jedan e, nivo hiperkorektnosti da tako kažemo. Dakle, ljudi su naučili da ne možemo da kažemo živim u Podgoricu, nego živim u Podgorici mm -hmm. i onda oni shvataju to da je Podgorici pravilno Podgoricu. Nije da kažu idem u Podgorici. Dakle, u, u, u želji da, da govore pravilno, što zaista pozdravljam jer da god postoji ta želja nije, nije izgubljena ovaj nada. Desi se to da dođe do te hiperkorekcije da sad govorimo, ne znam, idem na poslu i tako dalje, što je nikada se ranije to nije, nije, nije bilježilo i čulo. Ovaj, i, I osim toga, najčešća greška kad govorimo o padežima je recimo kući sam, umjesto kod kuće sam. Dakle, kući je dativ koji podrazumijeva, ne kažemo, pravac, ne, ne mjesto, odnosno cilj. Dakle, može označavati cilj, ali, ali ne mjesto, lokaciju. Dakle, kad kažemo kući sam, to znači na putu sam ka kući, a ne nalazim se tu, moramo reći u kući sam ili kod kuće sam, da bismo, ovaj, da bismo izrazili to značenje. Kako tu grašku koju ste sada pomenuli uh, u padežima da ispravimo? Šta nam je osnovna smjernica? Pocitite nas. Pa lokativ je padež mjesta. I uh, dakle kad kažemo uh, ajde da vidimo u Podgorici sam ili, ili ne znam na Cetinju sam uh, na poslu sam i tako dalje označavamo da smo na tom mjestu. Uh, idem u Podgoricu, idem u... To, to je dakle cilj. Znači, nije, nije... I drugi način na koji se može također to razlikovati jeste što je lokativ statičan padež. Znači, u teretani sam ili na koncertu sam i tako dalje. To ne znači da ćemo otići na koncert i stajati nepomično. <laughs> nije u tom smislu statičan, ali označava statičnu lokaciju. Mm -hmm. Zato je ono upravo što sam rekao. Čak i razlika između lokativa i dativa je u tome. Oni čak imaju ovaj sličan oblik i dijele i prijedlog. Ako je u pitanju kretanje, onda je dativ. Ako je u pitanju mirovanje, onda je lokativ. I po tome možemo najbolje znati da je u pitanju lokativa, ne akuzativ ili dativ, zavisi u kojem ovaj kontekstu govorimo o tome. Još jedan, ajde da nazovem, problem u govoru su te poštapalice. <laughs> Kako da ih se oslobodimo? To je dosta teško pitanje i to je nešto od čega ne može skoro niko od nas pobjeći. Ja sam negdje ranije gledao uh, ove, ova moja gostovanja kod vas i onda primijetim koliko puta imam ovaj i tako dalje. Što rećemo nemam nikada kad radim sa studentima pa kad im istu tu materiju objašnjavam, vjerovatno tu malo doprinese i uh, kamera ili, ili trema i tako dalje i odgovornost naravno u svemu tome. Tako da uh, poštapalice zavise dosta od konteksta mislim da je način da se to prevaziđe, što više čitanja, što više razgovaranja i naravno što više prilike da se nađemo u tim zonama koje nisu baš ono što nama prija, što nam odgovara, u čemu se svakodnevno nalazimo, jer čim pobjegnemo malo iz te svakodnevice, dolazimo u situaciju da, da, da se uplašimo i onda prelazimo u te poštapalice. Nije problem samo poštapalice, nego kad krenu ljudi, to, to se sve češće dešava da ih vežu, pa kažu, da tako kažem, ovaj, dakle, negdje i onda povežu nekoliko poštapalica i na kraju kad kaže to što je htio, zaboravim gdje je bio početak. Evo i nekih konkretnih primjera koji se mogu čuti pa da prokomentarišemo. Često kažu obzirom, a ne s obzirom na to. Da. Šta je pravilno? Pa, to je u suštini obzir je povezan sa obazrijeti se a obaziramo se na nešto. Znači, ne samo da nije pravilno obzirom, nego nije pravilno ni s obzirom da, nego s obzirom na to. I možda je najlakše da, da, da se poveže sa bez obzira, bez obzira na nešto i onda nećemo nikada ovaj pogriježiti. Ne možemo reći eh, obzirom da sam došao, bez obzira da sam došao. Znači, čim kažemo bez obzira na to da nijesam došao, odmah nam jasno kako mora biti ova pozitivna, afirmativna ovaj, varijanta. Sve vrijeme ili svo vrijeme? Sve vrijeme. To je, to je nešto o čemu smo govorili ranije. E, nekako je ljudima čudno da kažu sve vrijeme, a nije im čudno da kažu sve to. A ako kažemo svo vrijeme, moramo reći i svo to. I govorili smo o svomu tome, a znamo da kažemo sve svega svemu. Tako dakle, da jednostavno sve se svodi na ono to Kolega je konstantno ponavljaju ne postoji riječ svo. Mm -hmm. Uopšte ne postoji kao takva. Tako da uvijek je sve vrijeme, svega vremena, svemu vremenu. Inače bismo morali da kažemo, razgovaramo o svomu tome ako bismo govorili svo vrijeme. Zašto kažemo na žabljak ili na cetinju? To je lijepo pitanje. Lijepo pitanje i, i mislim da dosad nije smo govorili o tome. Što se tiče prijedloga na. On je dosta dosta širokog značenja. U ovom slučaju imamo dva različita razloga zbog čega kažemo na žabljaku, a zbog čega kažemo na cetinju. Kad govorimo na žabljaku, to je logično. Žabljak je negdje oko hiljadu i po kilometara nadmorske visine. Mislim da je to čak i na Balkanu. U svakom slučaju u, u bivšoj Jugoslaviji ovaj, urbano naselje na najvišoj nadmorskoj visini i zbog toga kažemo na. Drugi razlog koji imamo sa Cetinjem je... Uh, postoji, sad nisam siguran to, nisam nikad provjeravao je li, je li ovaj, zaista zbog toga, uh, postoji objašnjenje da je tu bila rijeka Cetina. A kad govorimo o, o vodinim površinama, kažemo bio sam na moru, bio sam na jezeru, bio sam na rijeci, pa da se to prenijelo na uh, grad. Ali s druge strane, vrlo bitno je to da je to prijestonica. I kad govorimo o nečemu što ima naročit, bilo kakav duhovni ili, ili bilo kakav značaj ovaj i pridajemo tome važnost i ispoštovanje, kažemo na. Recimo, paralela bi bila u školi, u gimnaziji, ali na akademiji, na fakultetu i tako dalje. ovaj U tom smislu, Cetinje kao istorijska prijestavnica i mjesto kulture i istorije ima taj Ovaj oblik na cetinju. Nažalost, nemamo još puno vremena, dosta je primjera, pa ću vas zamoliti samo da, kratki da budemo. Direktorka ili direktorica? Tehnički može i jedno i drugo. Kod nas, obično, u srpskoj varijanti je češće direktorka, u hrvatskoj direktorica. Kod nas je negdje između koristi se i jedno i drugo. Mislim da nema razloga da, da bude drugačije. Kontraverzno ili kontroverzno? Kontroverzno. Kabal ili kabel? Kabel ili kabel. Kabel ne može. A, a ne može. Da. Da. Kontaktirati nekog ili kontaktirati sa nekim? Ponovo, dakle, kontaktirati znači ostvariti kontakt, stupiti u kontakt. Stupam u kontakt sa nekim, a ne stupam u kontakt nekoga. Tako da, kontaktirati sa nekim. Imamo to akcentovanje riječi, tu koliko se vodi uopšte računa, neki primjeri, sad bolje da ih vi izgovorite nego ja, jeli medicinski, televizija, parlament, policajaca, dokument... E, to se svodi na, na pravilo, vrlo, vrlo kratko, tri pravila kojih treba da se pridržavamo. Jeste da silazni akcenat stoji na prvom slogu. E, uzlazni može stajati bilo gdje osim na posljednjem na kojem ne može stajati ni jedan akcent. Jednosložne riječi imaju uvijek silazni akcenat, bilo dugi, bilo kratki. I tu je problem. Znači, ne možemo reći Jugoslavija, televizija i tako dalje. Ovaj, nego moramo da prebacimo taj akcent. Neka to zvuči zaista čudno i zbog toga ljudi vjerovatno i to, uh, izbjegavaju to da, da kažu. Naročito je problem sa imenima. Dakle, ako je neko Milena, a ne Milena, ili ako Aleksandar insistira da nije Aleksandar, onda tu nastane problem. Inače, to je nešto što se tek mora riješiti i mora se oslušnuti kako zapravo ljudi govore, pa možda čak i naći novi sistem, ali dok se to uradi, pravilno isključivo, dakle, televizija Paradise i tako dalje. Hvala vam mnogo na izvanom vremenu. Hvala vam, sve